Nalazimo se u ustanovi Dom kulture Bojnik u Bojniku, ovdje ima puno novosti, a sem novog direktora, u toku su jesenji dani kulture, hoćete li da nam se predstavite i da nam kažete šta se do sad desilo na jesenjim danima i šta se planira od večeras nadalje? Naravno. Dobar dan, ja sam Danilo Krivokapić, direktor Doma kulture u Bojniku. Evo, nalazimo se sada u holu Doma kulture, upravo su završene dečije predstave koje su organizovane u sklopu nove manifestacije Jesenji dani kulture. Do sada smo na ovoj manifestaciji imali premijeru filma o Fejatu Sediću, 30. septembra. 1. oktobra je bila organizovano književno veče. Evo, danas smo imali pozorišnu predstavu za mališane, a večeras ćemo imati pozorišnu predstavu po imenu Smeh kao lek, koje je za odrasle. U četvrtak ćemo napraviti jednu pauzu i u petak u sklopu manifestacije završno veče koncert soliste RTS-a Miloša Radovića. Pozivam sve zainteresovane građane da dođu na ovaj unapred najavljujem izvanredan koncert jednog sjajnog pevača. Recite nam cenu karte. Ulaznice se ne naplaćuju, dakle svaki događaj u okviru manifestacije je besplatan ulaz za sve građane. Da li imate za ostatak godine neke planove? Za ostatak godine, pa u planu je još, imam u planu skoro najavu promocije knjige jednog našeg pisa odavde iz Gornjih Brijanja, Dragana Simonovića. Ona će biti promocija te knjige krajem oktobra. U toku oktobra i novembra planiramo još dve filmske projekcije do kraja godine i pred kraj godine novogodišnju predstavu za decu i jedan novogodišnji koncert. To je to od tih kulturnih aktivnosti koje ćemo imati još do kraja godine. Radan Pustereka portal informiše sa područja Radan planine Bojnika Lebana. Na jednom mestu aktualni događaji, ljudi, gradovi i sela, biseri i juga Srbije, juče, danas i sutra. Zapratite naš kanal i dobijajte obaveštenja o novim video snimcima.